Nizom manifestacije Narodna biblioteka Dositej Obradović u Novom Pazaru obeležava 100 godina postojanja. U tu čast obeležen je i Dan bibliotekara. Ovom prilikom dodelit ćemo jubilarne nagrade našim kolegama, nagradit ćemo naše najrenomiranije čitaoce, kao i naše stručne saradnike, školske bibliotekare koji su doprinijeli razvoju bibliotečke delatnosti i ostvarivanju programskih ciljeva. Svim bibliotekarima i bibliotečkim stručnjacima čestitam Dan bibliotekara. Sa ciljem da čitaocima približe bogatstva Narodne biblioteke Dositej Obradović u okviru obeležavanja stogodišnjice predstavljena je i audiovizualna čitanka dela bošnjačkih autora. Radi se naime o USB flash memoriji u veličini ličnih dokumenata koja u sebi sadrži 54 video priloga od 28 pisaca sa našeg područja. Znači, to je način da se na jedan nesvakidašnji način približi stvaralaštvo naših pisaca, posebno učenicima koji pohađaju nastavu na bosanskom jeziku, a i ostalom građanstvu. Program obeležavanja 100 godina rada Narodne biblioteke Dositej Obradović, Novi Pazar, biće upriličen raznovrsnim manifestacijama i trajeće sve do petka.